Pored vakcinacije koja se vrši u hotelu Grand od strane Doma zdravlja Valjevo, kao i vakcinaciju u holu Centra za kulturu koju vrši opšta bolnica, na teritoriji našeg grada funkcioniše polivalentna patronaža. Polivalentna patronaža Doma zdravlja nastavlja sa vakcinacijom stanovništva koji su se prijavili putem aplikacije. U prvom navratu vakcinacije vakcinisano je oko 200 ljudi u kućnim uslovima. Nakon kraće pauze zbog nedostatka vakcina, proces imunizacije je nastavljen i prema rečima glavne sestre, patronažne službe Vesne Palović, lista čekanja se završava ovog vikenda. Tokom vikenda imamo nameru da vakcinišemo približno 100 ljudi u kućnim uslovima i taj proces će sprovesti u subotu i nedelju po 3 tima patronažna sestra i lekar službe kućnog lečenja ili lekar službe za zdravstvenu zaštitu odraslih. Čak su nam i pedijatri uključeni u ovaj proces. Ono što mogu da kažem to je da svaki tim nosi negde između 15 i 20 doza koje treba da da ljudima koji su se prijavili za kućna davanja, a ono što je naša procena, to je da veliki broj ljudi koji su se prijavili za primanje vakcina u kućnim uslovima i nije apsolutna opravdanost prisutna iz razloga što nisu hroničari, nisu teška obolela lica, nisu hendikepirani, teško pokretni i ostalo. To su negde manjkavosti samog sistema iz razloga što sistem ne može da odbaci mogućnost prijave za primanje vakcina u kućnim uslovima i ide se na to sa ciljem masovne imunizacije, pa po cenu i toga da dođemo i do jednog zdravog, vitalnog, potpuno sposobnog, fizički i funkcionalno u svakom smislu, da dođemo i do njega kući i da vakcinišemo čak i takve osobe. Ono što je jako lepo i pohvalno u našem gradu, to je da se pojedine mesne zajednice, seoskih dakle, područja, preuzele su inicijativu, naravno na uputstva struke, po uputstvima struke, da organizuju grupe ljudi kojima bismo mogli sprovesti vakcinaciju u njihovim objektima koje i sami pripreme. Najčešće su to škole, do sada smo radili Vragočanicu, Miličinicu, ali imamo nameru svakako da sprovedemo vakcinaciju na području Stava, kao i u Divcima, pa čak i Divčibare, Kamenica. To je negde što ćemo u narednom periodu svakako sprovesti i obuhvatiti. I ovog vikenda stižemo znači, na sve strane ove opštine. Idemo na jednu stranu do Poćute, Tupanaca, zatim idemo do Oglađenovca, zatim stižemo do Kunica, do Bačevaca, do Klanice. Dakle, ide se na sve strane do posljednje tačke koja je prijavljena kao zahtev za primanje vakcine u kućnim uslovima. Koliko god da nam ljudi pri pozivanju ukažu na to da žive na nepristupačnom mestu, ekipe stižu do njih. Građani se mogu prijaviti svakodnevno, kako elektronski, tako i putem poziva koordinatora vakcinalnog punkta i službe patronaže Doma zdravlja. Ova služba funkcioniše kako na području grada Valjeva, tako i u seoskim područjima.